Sjednica Narodne skupštine biće održana sutra uz poštovanje svih mjera zaštite koje je preporučio Institut za javno zdravstvo, najavio je predsjednik parlamenta Nedeljko Čubrilović. Virus korona potvrđen je kod jednog poslanika i jednog člana Čubrilovićevog kabineta. Skupština je odgovorila i na apelaciju Bošnjaka iz Vijeća naroda koji osporavaju knjiženje imovine na Republiku Srpsku. Skupština Republike Srpske će se pridržavati svih preporuka Instituta za javno zdravstvo i nema potrebe za odgađanjem sjednice, kaže predsjednik parlamenta. Predloženi dnevni red sutra bi mogao da bude prepolovljen. Narodna skupština će sutra, odnosno kolegijum Narodne skupštine će sutra u 9:30 da odluči o dnevnom redu i na ovoj sjednici bi trebalo da razmatramo samo zakone i nacrte zakona, da budemo efikasni u radu i da što manji broj ljudi se zadržava na jednom mjestu. Pokušat ćemo da ispoštujemo i preporuku instituta i odluke ovoga štaba za ove krizne situacije. Osim poslanika Srđana Mazalice, kod kojeg je potvrđeno prisustvo virusa korona, i savjetnik Nedeljka Čubrilovića Matej Savić pozitivan je na koronu. Potpredsjednik Skupštine Milan Petković, koji je i sam prebolovao COVID-19, rekao je da je važno pridržavati se mjera, a danas je zasjedao i Skupštinski odbor za ustavna pitanja. Ocijenio je da je Ustavni sud Bosne i Hercegovine bio dužan da odbaci zahtjev za ocjenu ustavnosti zakona o stvarnim pravima koji je podnijelo 7 delegata u klubu Bošnjaka u Vijeću naroda, jer oni ni po kom osnovu nemaju aktivnu legitimaciju. Bošnjački delegati nisu dio parlamenta Srpske, jer on nije dvodoman, niti čine 1/4 poslanika u Skupštini, kaže Petković, zbog čega nemaju pravno uporište da podnesu apelaciju. Ustav Bosne i Hercegovine niti jezički, logički, sistematski, pa ni ciljano, implicitno ne reguliše pitanje državne imovine, pa ni nadležnost Bosne i Hercegovine u tom smislu. Iz tog razloga Narodna skupština je u svom odgovoru jasno i decidno rekla da Bosna i Hercegovina, odnosno Ustavni sud Bosne i Hercegovine, ne može ni na koji način da osporava Republici Srpskoj pravo da društvenu, odnosno državnu imovinu knjiži kao imovinu Republike Srpske, odnosno građana. Namjera je, kaže Petković, da se državna ili društvena svojina koja je do sada postojala ne knjiži na Srpsku i njene građane, već na Bosnu i Hercegovinu. Ukoliko ova apelacija prođe, to bi, dodaje, proizvelo nesagledive posljedice po Srpsku i njene građane.